A jedna uslovno rečena sportska priča slijedi u nastavku. Idemo do naše Gordane Stanić koja se nalazi na gradskom bazenu u Banja Luci. Kojim povodom saznaćemo više u narednim minutama. Dobro jutro još jednom, Gordana, izvoli. Pozdrav Daniele, još jednom i po treći put nalazimo se na gradskom olimpijskom bazenu u Banja Luci i najavljujemo, pa evo, mogu slobodno da kažem, najbolji plivački miting u regionu. O svemu tome razgovaramo sa trenerom Miodragom Čekom ispred plivačkog kluba Olimp. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro i bolje vas naši. Složit ćete se sa mnom kada sam rekla najbolji plivački miting u regionu. Apsolutno, i ne samo ja, nego svi naši gosti koji će nam danas sutra doći već i za vikend pokušati da ostvari svoje najbolje rezultate ovdje. I kako će sve to da izgleda? Ko dolazi? 7 zemalja, za sad preko 45 klubova iz regiona i čitavog svijeta. Obzirom na koronu i sve što nas je pratilo, mi smo stvarno prezadovoljni. Još jednom smo pokazali da imamo tradiciju najboljeg plivačkog mitinga u regionu i jednostavno doći će da pokušaju da ispliju svoja najbolja vremena, neke ako Bog da i olimpijske norme ovdje. Da, plivanje u kojim kategorijama, evo možda da damo malo više detalja? Ovo je u tri kategorije, najviše, ajde da kažemo, su zastupljeni seniori iz razloga što su ujutro kvalifikacija, poslije podne su samo seniorsko finale, odnosno A i B finale. I oni se tu definitivno bore u apsolutnoj kategoriji ko će da odnese titulu najboljeg na Banja Luka Open. Kada govorimo o našim plivačima, ko će uzeti učešće? Nikola Bilajac je stigao posle evropskog prvenstva tu. Tu će biti ispred plivačkog kluba Olimp naš David Vučić, Emir Muratović koji već ima dvije ispljivane dvije olimpijske norme. Tako da u nekom jakom timu čekamo i ovo naše takmičenje. Bez obzira na sve i na cijelu situaciju, nekako nećemo stalno to da spominjemo, ali bilo je i takmičenja, bilo je i nagrada. Međutim, ono što je nekako teško palo jeste taj kontinuitet plivačima i sami treninzi, zatvaranje, otvaranje. Teško mi je prosto da uspostave tu formu jer znamo koliko je važno da treniraju svakodnevno. Jeste, imali smo velikih problema oko trenažnog procesa, također i imali smo problema što se tiče takmičenja. Jednostavno pokušali smo da održimo kontinuitet onoliko koliko je to bilo moguće i da zadržimo dobru formu. Koliko smo u tome uspjeli, vidjeli smo Nikolu na Evropskom prvenstvu, a vidjet ćemo sad i ovdje na Banja Luka Openu i Nikolu i Davida koji se sprema za Evropsko juniorsko prvenstvo. David se nalazi tebi iza leđa, pa ću sada malo i sa njim da razgovaram. Davide, dobro jutro, želim i tebi. Dobro jutro i vama. Očekivanja za miting, vjerujem da si itekako srećan s obzirom da svako takmičenje vam itekako znači. Evo, kako su očekivanja za miting? Pa očekivanja su, mislim, prvo sa trenerske strane su ogromna kao i sa moje, mislim, i za cijelog našeg kluba, jer ovo takmičenje će biti zadnje takmičenje koje ćemo moći da ostvarimo tu normu, to je stala normu za Evropsko juniorsko prvenstvo koje nas očekuje za mjesec dana u Rimu. Tamo, mislim, to nam je sada glavni cilj za ovu sezonu. Da, pripremaš se za Rim, vjerujem intenzivnije, imaš i treninge. Jeste, dosta smo u fokusu. Od početka sezonu samo mislimo na to da bi mogli ostvariti samo što bolji plasman. Gledat ćeš ovdje u kojim kategorijama? U kategoriji sa starijima godinu dana, ali neće to za mene biti problem sa naviku pliva sa starijima, jer će i u Rimu biti u Rimu sa godinu starijima. Učesnicom. Vjerujem da ćeš ići na neki rezultat i na rekord. Jeste. Pa mislim, prvo će pitanje biti ta norma, a poslije ćemo vidjeti. Očekujem ovdje odličje, a kao i možda na evropskom, možda već se nadamo nekom polufinalu, a možda čak i finalu. Hvala ti puno i evo ostavljamo te i dalje treniraš. Hvala. Evo, Daniele, čuli smo neke informacije kada je miting u pitanju, a s obzirom da sam ja vjerni rekreativac koji dolazi ovdje na gradski olimpijski bazen, samo da uzmem par rekvizita. Kupači, naočale i evo, ostajem da isplivam koju dužinu, onda naravno nastavljamo dalje sa radnim zadacima. Toliko za ovo jutro od Banja Lučke ekipe. Svaka čast. Divim se tvom entuzijazmu, Gordana. Hvala mnogo na ovim informacijama i o ovoj najavi zanimljivog dešavanja na gradskom bazenu u Banja Luci.